Na početku sednice koje je prisustvovalo 60 odbornika raspravljalo se o dnevnom redu nakon čijeg usvajanja su razmatrani predlog odluke o izmenama i dopunama odluke o budžetu grada Zrenjanina za 2016. godinu, rebalans 2 i izveštaj o izvršenju odluke o budžetu grada Zrenjanina za 2016. godinu u periodu januar-septembar 2016. godine. Najznačajnija je bila treća tačka dnevnog reda, predlog odluke o budžetu grada Zrenjanina za 2017. godinu, koji su nakon obraćanja gradonačelnika Čedomira Janjića razmatrali i usvojili gradski odbornici. Gradonačelnik je u svom obraćanju prvo rezimirao najvažnije i najveće projekte i investicije realizovane tokom 2016. godine i tom prilikom istakao da je veliki napor uložen da bi se protekla godina mogla oceniti kao uspešna, a uspešna je jer je dosta uloženo i urađeno mnogo u svim oblastima. Ulagano je u infrastrukturu, puteve i biciklističke staze, kanalisanje naseljenih mesta u okolini grada, rekonstruisanje Trg slobode, izgrađena je značajna sportska infrastruktura u naseljenim mestima u okolini, investirano je i u privredu, u industrijskim zonama grada. Naš grad je posetio veliki broj turista i predstavnika vlade i diplomatskog kora tokom različitih manifestacija, što nam je donelo posebnu afirmaciju i brojne pohvale, istakao je Janjić. On je također podsjetio i na sve one projekte koje su u procesu i čiji se završetak uskoro očekuje. Budžet za narednu godinu gradonačelnik Janjić predstavio je kao pre svega realan. Mogu da vam kažem da smo budžet za 2017. godinu planirali pre svega da to bude realan budžet, socijalan budžet, ali naravno nismo zaboravili ni onu razvojnu komponentu. Pre svega štedimo u onom delu gde su javna komunalna preduzeća, gde su javne ustanove i tu očekujemo od direktora, menadžera, menadžmenta tih i preduzeća i ustanova pre svega štednju, racionalizaciju i ispunjenje svih onih planova. Naravno, za to će im trebati sredstva sa drugih nivoa vlasti i očekujem od tih ljudi koji vode te ustanove i preduzeća dodatnu angažovanost u 2017. godini. Naravno, nastavljamo dalje sa svim socijalnim davanjima, tu korisnici neće biti nezadovoljni i nastavljamo sa daljom izgradnjom pre svega komunalne infrastrukture, nastavljamo sa realizacijom projekata izgradnje fekalnih kanalizacija po naseljenih mesta, nekoliko velikih infrastrukturnih projekata koji radimo zajedno sa vladom Republike Srbije i pokrajinskom administracijom, tako da očekujem da i 2017. godina bude uspešna godina. Prihodi budžeta planirani su u iznosu od 3 milijarde 627 miliona dinara i predstavljaju prihode čije se ostvarenje očekuje tokom 2017. godine. Planirano je i da se neutrošena sredstva iz 2016. godine u iznosu od oko 200 miliona dinara prenesu u narednu godinu, te će ukupan budžet iznositi 3 milijarde 827 miliona dinara. Za oblasti socijalne i dečije zaštite predviđena su sredstva u iznosu od oko 150 miliona dinara, a u oblasti predškolskog, osnovnog i srednjeg obrazovanja planirana su izdvajanja 775 miliona dinara. U okviru kulture predviđeno je finansiranje funkcionisanja svih ustanova, njihovih redovnih aktivnosti, kao i realizacija projekta Zrenjanin u fokusu u saradnji sa Ministarstvom kulture i informisanja, za koji je grad dobio sredstva u iznosu od 24 miliona dinara. Takođe su izdvojena sredstva za podsticaj poljoprivredi, kao i razvoj i podsticaj preduzetništva, ženskog preduzetništva i mere aktivne politike zapošljavanja u iznosu od 16 miliona dinara. Nakon usvajanja budžeta za narednu godinu, odbornici su usvojili predloge nekoliko odluka iz komunalne oblasti i određeni broj odluka koje se tiču izvršenih transformacija u javnim preduzećima i ustanovama, a van snage je stavljena odluka o objedinjenoj naplati komunalnih i drugih usluga, s obzirom da građani od 1. januara 2017. godine neće više plaćati račune objedinjene naplate, već će javno komunalna preduzeća svoje usluge naplaćivati svaka ponaosob.